Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore. Nagradna igra Elektroprivrede Crne Gore. Račun plati i nagradu uhvati. Dobra energija. Izmirite svoje obaveze do 30. novembra i budite potencijalni dobitnik vrijednih nagrada. 200 umanjenja na računu od 50 eura. Ili ako ste i korisnik elektronskog računa, 100 umanjenja od 100 eura. Vaša Elektroprivreda. Proizvodnja šampinjona u Crnoj Gori je relativno novijeg datuma, u povoju. Za sad su samo 4 registrovane fabrike, a jedna od njih je Eko Fungo iz Donje Gorice. Na tržištu su nešto više od decenije, a od proizvodnje organizovane u neadekvatnim uslovima, danas imaju fabriku urađenu po svim evropskim standardima. Obilne padavine posljednjih dana građanima su pričinile probleme, ali su zato pogodovale hidrološkoj situaciji, pa su hidroelektrane Piva i Perućica trenutno u punom pogonu. Od uvoznika Elektroprivreda Crne Gore postala je izvoznik električne energije. Nacrt budžeta opštine Nikšić za narednu godinu, definisan na 26,2 miliona eura, bio je tema javne rasprave. Predstavnici mještana Ozrinića, Bršna, Laza i Župe uputili su predloge i sugestije u dijelu infrastrukturnih problema u tim mjesnim zajednicama, ali i kulturnim i sportskim manifestacijama koje bi trebalo da budu obuhvaćene budžetom. Proizvodnja šampinjona u Crnoj Gori je relativno novijeg datuma, u povoju. Za sad su samo 4 registrovane fabrike, a jedna od njih je Eko Fungo iz Donje Gorice. Na tržištu su nešto više od decenije, a od proizvodnje organizovane u neadekvatnim uslovima, danas imaju fabriku urađenu po svim evropskim standardima. Da je ideja jednako važna koliko i njena realizacija, potvrdila je porodica Vujović iz Donje Gorice. Plodno Lješkopolje nametnulo im je potrebu da se bave poljoprivrednom proizvodnjom, a preduzetnički duh ih je doveo do rijetke proizvodnje u Crnoj Gori, proizvodnje šampinjona, kaže Zorica Vujović. Mi smo se uvijek bavili poljoprivrednom proizvodnjom, nekad je to bila plastenička i na otvorenom, pa smo posle toga radili čak i neku eloksiranu bravariju i onda je suprug došao na ideju, znajući da tržište nije zasićeno sa proizvodnjom šampinjona i da nije dovoljno pokriveno, došao je na ideju da krene i sa tim i onda smo te hale koje smo imali za eloksiranu preradili, renovirali i napravili tada u nekim improvizovanim uslovima proizvodnju šampinjona. Danas to iz desetogodišnje perspektive izgleda mnogo jednostavnije, ali ostaju sjećanja na prve teške korake u osvajanju proizvodnje šampinjona. Ovo je krenulo kao porodičan biznis. Znači, svi smo uključeni, kompletna porodica, djeca, sve, onda kasnije vremenom su se zapošljavali radnici. Kad smo počeli da radimo, kad su se pravili objekti, pomagali su i kumovi, rođaci, prijatelji, svi koji su mogli da sami smo pravili police, sami montirali klime, ventilatori, sve što je potrebno za proizvodnju. Tada se nismo ni znali sa čim se srijećemo i sa čim se hvatamo koštac, tako da je bilo teško. Prvo saznati sve što je potrebno za proizvodnju šampinjona, jer to se vremenom uči i vremenom postižete kvalitet, da kažem, kvantitet i sve drugo ono što treba da bi se dobio finalan dobar proizvod. Gdje ste stekli ta prva znanja, prva iskustva kad je proizvodnja šampinjona u pitanju? Pa prva znanja to su bile Srbija, Bosna, Makedonija, Bugarska, suprug je čak išao na sajmove u Holandiji, tamo je posjećivao i proizvođače ovdašnje koji tamo rade, tako da je u suštini u regionu. Evropa i da kažem, region naš. Kako je proizvodnja šampinjona komplikovana, rizična, traži preciznost, jednom riječju znanje, porodica Vujović je prošla kroz svojevrsnu edukaciju, kaže Zorica. No, iako je u svakom poslu znanje važno, iskustvo je presudno, a oni su ga sticali iz sopstvenih grešaka. A bilo ih je, kaže Zorica, samim tim što je početak proizvodnje bio organizovan u improvizovanim uslovima. Sve je to nešto novo što se upuštate, ne znate šta vas čeka, šta može da li može biti bolest, da li može biti da ne rodi, da nema dovoljno kapaciteta, da znači sami
sama proizvodnja je inače sama po sebi komplikovana, tako da je to još dodatno, kad su nečemu novi, dodatno otežanje da se krene u sve to, ali nismo se predavali. Dakle, krenuli ste 2011. 2012. ste registrovali objekat i onda ste krenuli sa proizvodnjom ozbiljnom i sa plasmanom. Da. Da li je bilo problema tu sa plasmanom? Pa u početku malo da. Dok vi izađete na tržište, dok pokažete i kvalitet i sve, znači malo u početku jeste, ali borite se. Znači, ako hoćete da opstanete, borite se sa svim uslovima koji vam dođu na put, što se kaže. Sigurno ste imali jako puno problema u samom startu. Da li ste nekad razmišljali da odustanete? Pa bilo i tih faza. Iskreno, bilo i tih faza, ali ono, bude kratko. Pa onda krenemo ponovo, ne damo, ne predajemo se. Čak smo dovodili i ljude iz Srbije koji su pomagali, koji dođu tu na par dana da nam daju savjete, da kažu gdje griješimo, šta treba uraditi, šta bi trebalo promijeniti i tako. Znači, borite se, u suštini se borite da opstanete i da to sve bude kako treba. A borili su se na pravi način. Od 2011. kad su krenuli, a već naredne kad su se registrovali i krenuli ka tržištu, znali su da su potrebna velika ulaganja kako bi se razvijali, bili konkurentni, kvalitetni. Šansu su vidjeli i dobili preko projekata i PARD-a. Prvi projekat je bio da unaprijedimo proizvodnju, da renoviramo, u stvari da napravimo nove objekte za proizvodnju, da bismo kasnije kroz drugi objekat stare objekte renovirali i došli za drugi projekat za preradu šampinjona. Tako da sa prvim projektom smo napravili 8 novih termotunela, upravo u jednom se nalazimo sada. Automatizovano je sve po evropskim standardima, znači sve mora biti ispoštovano kako zahtijevaju Evropska unija, da kažem, jer su oni sufinansiraju sredstva za IPARD. A kad je u pitanju drugi projekat, šta ste tu uradili, na koji način ste ta sredstva? Renovirali smo stari objekat i napravili pogon za preradu šampinjona, za pasterizaciju i mariniranje. Tako da je taj projekat uređenje terena, znači dodatno, da kažem, sve što je bilo u sklopu projekta da se unaprijedi proizvodnja i da bismo napravili uslove da nemamo rashoda, da kažem, da ne bismo došli u situaciji da bacamo robu koju proizvedemo, a da ne možemo da je plasiramo na tržište. Koliko su bili teški ti projekti, koliko ste vi morali da uložite, a koliko je tih sredstava, evo, rekli ste da su oni sufinansijeri, što znači da dobar dio sredstava i vi finansirate. Da, kad je proizvodnja u pitanju, oni sufinansiraju 65%. Kad je prerada u pitanju, tu je 50%. Znači, u početku sve morate vi da isfinansirate. To su ogromni projekti, neki su čak i do pola miliona, od 400 do 500 hiljada, drugi je tako između 300 i 400, okvirno kažem cijene, a treći je oko 600 hiljada. Tako da sve morate da isfinansirate. Sad postoji mogućnost, sad su nam dali mogućnost da dobijemo avans, tako da nam neki dio oni pomognu da mi ušli smo u kredite, pozajmice, tako se to, da biste ostvarili neki svoj cilj, morate i da rizikujete. I tako, kad imaš volju, želju, snagu, a prepoznaju te evropski fondovi, od oko 600.000 metara kvadratnih prvobitnog prostora, preuređenog kako su znali i umjeli, danas imaju fabriku sa 8 termotunela, prostor za pakovanje, pogon za preradu, kancelarijski prostor, kotlarnicu. Iako je sve urađeno po krutim evropskim standardima, automatizovano, kontrolisano, ljudska ruka i nadzor su neophodni u svakom momentu. A morate da budete prisutni tu 24 sata, tako reći. Ako hoćete da nešto uspijete, morate da se posvetite tome. Tako da radni dan počinje, da kažem, od 7, pa se završava nekad 5-6 na večer, nekad i duže, ali u suštini ako hoćete da uspijete, morate da i uložite. Tako da ujutro organizacija, ja dođem tu, radnici su tu, organizacija, svako na svoje radno mjesto i eto, znači, bitno je da ste posvećeni poslu i da ste tu, da nadgledate, da date maksimum sebe i imat ćete rezultate. S obzirom na to da je 8 tunela
Da li to znači da je to fazna proizvodnja? Da, fazna je, znači svaki tunel stiže sledeći da bismo imali tokom cijele godine branje i svakodnevno branje. Znači svaki dan ima branje, svaki dan se vrši dostava svježe robe, tako da u suštini je to, to je to. Ono što je važno za ovu proizvodnju jeste i kvalitet komposta, jel? Da. Gdje ga nabavljate i koliko je on upotrebljiv? Da li ovi šampinjoni konkretno, evo u ovoj komori u kojoj se mi nalazimo, u ovom tunelu, čini se da za dan, dva da će biti spremni za branje, da li kompost još uvijek radi ili je to to? Da, kompost radi dok traje kompletan tonus, ono otprilike, sad je to nešto kraće od kad smo u ovim novim objektima, nekad je to trajalo do 45 dana od ubacanja do izbacanja. U kompostu se nalazi đubrivo, slama i sjeme šampinjona zvano micelijum, posle toga se stavlja treseti humus nekih par santimetara od ozgo, kreće rad, treba određena temperatura, određena vlaga, određena ugljen dioksid, kiseonik, to ide fazno, zavisi kad se šta pušta. Znači, treba nekih 17 dana da šampinjon krene da niče. Posle toga se bere nekih 4-5 dana u zavisnosti koliko izbaci ili rodi. Onda ide pauza od nekih 3-4 dana i onda ponovo kreće drugi talas koji se isto tako bere nekih 4-5 dana. Ponovo se čeka par dana i ide treći talas koji je malo kraći, ali je najkvalitetniji što se tiče jačine šampinjona i toga. I otprilike je to to. Onda se taj kompost izbaca. Koriste ga ljudi, dajemo tu komšijama, prijateljima, nekad i prodajemo, pokušavamo da sklopimo neki ugovor sa firmama koji se bave proizvodnjom rasada, da njima to distribuiramo, jer je jako dobro za poljoprivrednu vanjsku proizvodnju, za plasteničku, za rasade, tako da se trudimo, nadam se da ćemo i to realizovati u budućnosti, da na kraju i to ima neku svoju vrijednost, jer je jako hranljivo za zemlju. U Crnoj Gori nema fabrike za proizvodnju ovog komposta? Ne. Gdje nabavljate? U Crnoj Gori nema, to je jako skupa mehanizacija, jako skupa proizvodnja. Nabavljamo u Srbiji, trenutno iz Šampikopa, iz Pločica. Znači svakih 15 dana vršimo uvoz, sa svojim šleperom dovozimo kompost koji mora biti na određenoj temperaturi. Onda se on skladišti ovdje i ono što sam već ispričala ide dalje proizvodnja. Treset isto nabavljamo iz Srbije, Terahum je u pitanju, znači ovaj završni dio koji ide gore i to isto uvozimo dva put mjesečno, tako da su jako veliki izdaci, ali eto, mora se i to. Da li vi pravite ovu kombinaciju za ovdje, za ove komore i za ove tunele? Ili već to dođe tako kompletno kao što je sad? To dođe u džakovima plastificirano i onda se to otvara se taj gornji dio i onda se na njega stavlja taj tako da znači to mora biti pasterizovano na 80 stepeni tamo kod njih u fabriku da bi se taj micelijum održao i da bi se manje bolesti širilo, može biti buđ, može biti mušica, može razni faktori. Neka vodena fleka koja se stvara kasnije na šampinjonu, tako da to nije jednostavno napraviti i moraju biti određeni uslovi. Moraju biti određeni uslovi pri transportu? Da. Mora biti u hladnjači na temperaturi maksimum nekih 17 stepeni, jer ako temperatura u toj fazi poraste preko 27-8 stepeni, može doći čak ako i više, što nam se dešavalo u starim objektima, da može doći do... prosto rečeno kažem, crkavanja sjemena do ubijanja tog micelijuma i onda ste u problemu. Nema roda, manji je rod, čak ga nekad i ne bude, a onda ste u problemu s tržištem jer nemate konstantno da ispoštujete svoje kupce. Međutim, otkad se modernizovali sve ovo, ti problemi su znatno manji ili su potpuno isključeni? Pa skoro da su isključeni. Tako reći da su isključeni. Imali smo problem sa strujom, sad smo to riješili zadnjim, upravo sa ovim drugim projektom. Nabavili smo ogroman agregat koji može da se nabijeva kompletan objekat. Malo je bila lošija struja, međutim i to smo riješili sa elektroprivredom. Postavili su nam trafostanicu, da kažem, zasebnu baš za naš objekat i par kuća ovdje oko nas. Tako da smo i taj problem riješili, tako da je svedeno na minimum da bi došlo do nekog, da kažem,
takvog problema? Proizvodnja je potpuno kompjuterizovana, što znači da i kad nijeste trenutno u objektu da možete da vodite računa i imate kontrolu nad proizvodnjom. Da, znači sa kompjutera, sa telefona sve može da se odradi, da se uđe u svaki tunel, da kažem, posebno, tako da se to na taj način rešava, dok je to prije bilo mnogo, mnogo komplikovanije. Morali ste da budete prisutni, morali ste da izmjerite svaki, da koreći džak, morali ste da dajete vodu ručno, da puštate vazduh ručno, da ventilaciju ručno, sve je to moralo tako. Sad je sve to modernizovano i kompjuterizovano, tako da je sad znatno, znatno lakše za rad. Bez obzira što je sve kompjuterizovano, nešto se mora završiti, odnosno najveći dio posla, najvažniji, se mora završiti ručno. Naravno. Rekli ste da je uključena porodica u ovaj posao, međutim vi imate i radnike. Ko je sve od porodice uključen i koliko radnika imate i da li imate problema sa nabavkom radne snage? Kompletna porodica, uključeni djeci, suprug i ja i svekar i svekra, znači kompletno smo uključeni tu. To sam rekla na početku, ako niste tu da date maksimum od sebe, onda teško da će se dobiti neki rezultati. Imamo i 5 stalno zaposlenih radnika. Kad je sezona u jeku i to, imamo sezonske radnike. U velikom smo problemu da nađemo radnu snagu. Znači, baš u deficitu i neko ljudi bi da rade, a mole Boga da ne nađu posao. Takav neki osjećaj ja imam. Plate se kreću od 450 do 650 eura, zavisno od posla koji se obavlja. Tako da osiguranje, topli obrok, prevoz, tako da sve to negdje gledamo da izađemo ljudima u susret. Gledajući, polazim od sebe, pa onda se tako i ponašam i prema radnicima. No i pored toga vi ne možete da nađete radnu snagu? Ne. Znači, jako je teško. Ljudi počnu da rade, pa rade par dana ili mjesec, dva i odustanu. Fizički, i nije toliko teško fizički, ali je dosta vremenski se ostaje, dosta je stojanja na nogama. Sad nemaju nešto tu puno da nose, ali zahtjevno je. U suštini je zahtjevno, zahtjevan posao. Zahtjevan u smislu da moraju biti prisutni tu? Da. Ne znam šta da vam kažem iskreno. Mislim, ko hoće da radi, svaki posao je težak. Ali ko hoće da radi, znači ko ima volje, posla može da se nađe, ali očigledno da kod nas mladi ljudi pogotovo teže se prihvataju odgovornosti ili šta već. Ne bih umjela iskreno da vam objasnim šta može biti problem. Proizvodnja je organizovana svih 12 mjeseci u godini, ali kontrolisana u odnosu na potražnju. Tačno znamo kad je veća potražnja, kad je manja, znači sezona je tu, da kažem, najjači dio godine kad je najveća potražnja i kad se trudimo da to bude maksimalno popunjeno. A onda kad je veliki post, kao božićni, vaskršnji ili tako, onda isto je tu veća potražnja. Jer šampinjon se koristi, pa tako reći, u zamjenu za meso. Pogotovo u zadnjim godinama su onako ljudi prihvatili i vide da je onaj. Tako da u tom periodu bude i veća potražnja, veća proizvodnja, a onda drugim dijelom godine to malo smanjimo, razrijedimo, da kažem, unos komposta da bi se razvukao neki period, da bi manja količina bila, da bismo mogli da ispoštujemo tržište, da kažem, da se ne zasiti tržište. No, ubrzo će pokretanjem linije za pasterizaciju i taj problem riješiti. Za sad su kroz projekat IPAR 2, finansijski težak oko 500.000, nabavili opremu i krenuli u procedure dobijanja dozvola. Biće to prva fabrika u Crnoj Gori u kojoj će se pasterizovati šampinjoni. Biti prvi je lijepo, ali ne i lako. Završili smo taj drugi projekat za preradu šampinjona, pasterizaciju. Prva linija u Crnoj Gori konkretno za šampinjone. Nećemo biti jedini, ima ljudi koji isto se bave proizvodnjom šampinjona i koji su ušli u slične projekte tako kao mi. Ali za sad smo, da kažem, prvi. Dobili smo rješenje u zadnjih možda 15 dana od fitosanitarne uprave. Sad se čeka da se dobije deklaracija i to, tako da krećemo i sa tim. Tu će vam trebati radnika? Da, treba će radnika i opet problem. I opet problem, ali šta je tu, borit ćemo se. Borit ćemo se dok ne nađemo radnike. Tu smo mi
kao porodica koji uskačemo u svakom segmentu gdje treba da se nađe zamjena, tu smo. Liniju za pasterizaciju ste nabavili, međutim, ta proizvodnja nije jednostavna. Kako ste, edukacija vam je sigurno trebala? Da, opet smo posjećivali region. U planu imamo i zapošljavanje tehnologa, tako da će i to biti, donekle smo pokriveni sa znanjem, ali naravno sve se treba unapređivati kao i ova proizvodnja, tako će i to ići ćemo naravno na edukaciju. Planiramo, Bože zdravlja, najstariji sin, možda i on se odluči da ode tim koracima, tako da vjerovatno će on upisati, da kažem, agronomiju ili taj tehnologiju, već vidjet ćemo kako budu htjeli. Jasno, da ostane sve u krugu familije. Pa mi se trudimo da ih uvedemo u posao, pa njihova volja da li će prihvatiti ili neće, imaju uslova, pa eto vidjet ćemo šta će se dešavati. Za nešto više od decenije postojanja Vujovići su uspjeli da proizvodnju dovedu do zavidnog nivoa. Međutim, kako uvijek može i više i bolje, pa i pored toga što su opterećeni kreditnim zaduženjima, odlučili su da se upuste i u treći projekat IPARD-a, vrijedan 600.000 eura. Radi se o mašinama koje se uvoze iz Italije. Mislim, ima ih i drugdje, ali smo mi izabrali Italiju. Mašine koje će na licu mjesta miješati kompost i treset i na licu mjesta će se puniti komore. Zahtijevat će mnogo manje radne snage, a brži radi, brže, efikasnije. Dolazit će do ranijeg dobijanja finalnog proizvoda. Sad je to bilo, da kažem, nekih 17 dana, sad će se smanjiti na nekih 10-12 dana. Tako da i unapređivanje, naravno, i bolja proizvodnja, bolji kvalitet, sve će se dobijati sa tim. Vi redovno vršite kontrolu gotovih proizvoda, naravno registrovani ste i robu distribuirate u Crnoj Gori. Da, redovno se vrši kontrola, registrovani smo kao poljoprivredno gazdinstvo, registrovani smo u fitosanitarnoj upravi za bezbjednost hrane, tako da nadamo se da će to i u budući ostati na ovom čak boljem nivou nego do sad. Trudimo se da se što manje koriste preparati, da se što manje koriste, da kažem, bilo kakve hemikalije ili šta. Znači, za sad koristimo samo jedan koji se koristi prije samog nicanja, prije svega protiv trulež, da kažem, da se stvara što manje bolesti, i to je otprilike to, jer sama proizvodnja je napravljena tako da se izbaci što više tih negativnih, da kažem, uticaja po zdravlje čovjeka. Dakle, možemo reći da su potpuno zdravstveno bezbjedni i zdravi za upotrebu. Da. Trudimo se iskreno da to bude sve onako kako bi u skladu sa svim tim uslovima koje zahtijeva bezbjednost hrane. Sa nestrpljenjem očekuju njegovu realizaciju, a nakon toga možda uslijedi i povećanje proizvodnje, proširenje kapaciteta. Sama proizvodnja, rekla sam, napravljena je da imamo svakodnevno branje. Sezona je jako zahtjevna ovdje, tako da se dešava i da bude manjak robe. Tako da smo planirali u nekom, da kažem, skorijem vremenu proširenje još nekih 4 termotunela da bismo mogli tada, kad je vrijeme sezone, da pokrijemo tržište kompletno, da ne bi dolazilo do manjka robe. Za 10-12 godina susreli su se sa brojnim problemima, i proizvodnjom, i tržištem, i radnom snagom, i kreditnim zaduženjima. No, i pored toga, da li biste opet krenuli da vas vratimo 12 godina unazad? Pa vjerovatno bi. Jeste da je teško, jeste da je onaj, ali vjerovatno da bismo. Mislim da bismo. Jer to je, vidite, uvijek tražite nešto što je, da kažem, perspektiva. Nešto što vidite da može da uspije, a naše tržište nije dovoljno zasićeno, tako da smo negdje tu vidjeli da to može da uspije. Ima posla, ima rada, ali ne treba se ni žaliti. Ima zarade u smislu, ali pošto su velika ulaganja, to se sve, da kažem, vrti u krug. Ulažete uvijek, tu je i dobiti sve, ali u suštini ne treba se žaliti. Ko hoće da radi, može i da se zaradi. Svojim radom Vujovići su stvorili i stvaraju, ali najveće bogatstvo imaju kod kuće. 4 sina. Ja imam 4 sina i svi su upućeni u posao i svi rade. Najmanje ovaj najmlađi, pošto je još mali, ali trudimo se da ih uvedemo u posao. Ima posla za sve, ako budu htjeli, znači u bilo kojoj
fazi ovdje, oni mogu da nađu u sebe. E sad, sve je na njima, da li će htjeti, neće, ali uslove imaju. I zaista, porodica Vujović stvorila je uslove za rad i za u Crnoj Gori rijetku proizvodnju, proizvodnju šampinjona. Od prvog dana cijela porodica je uključena i tu je ključ kako od proizvodnje u neadekvatnim uslovima doći do najsavremenije i u krajnjem biti prvi u pasterizaciji. Ostaje im da se bore sa kreditnim zaduženjima, povećanjem proizvodnje, ponovnim ulaganjem, obezbjeđenjem radne snage. No sve to, kako kaže Zorica, neće biti teško kad porodica stoji iza toga. Nagradna igra Elektroprivrede Crne Gore. Račun plati i nagradu uhvati. Dobra energija. Izmirite svoje obaveze do 30. novembra i budite potencijalni dobitnik vrijednih nagrada. 200 umanjenja na računu od 50 eura. Ili ako ste i korisnik elektronskog računa, 100 umanjenja od 100 eura. Vaša Elektroprivreda. Obilne padavine posljednjih dana građanima su pričinile probleme, ali su za to pogodovale hidrološkoj situaciji, pa su hidroelektrane Piva i Perućica trenutno u punom pogonu. Od uvoznika Elektroprivrede Crne Gore postala je izvoznik električne energije. Detalje ima koleginica Dragica Kankaraš. Kiša koja danima pada u Nikšiću već je izazvala poplave u pojedinim dijelovima opštine, ali su je u Elektroprivredi sa nestrpljenjem čekali. Oko 230 litara po metru kvadratnom doprinijelo je značajno povoljnijoj hidrološkoj situaciji, pa smo od uvoznika počeli da izvozimo struju, kazao je za naše medije Bojan Đordan, rukovodilac funkcionalne cjeline proizvodnja. Elektrane su u punoj spremnosti, proizvode punim kapacitetima, naročito tu mislimo na hidroelektranu Perućica koja radi isključivo na dotoku rijeke Zete i njenih pritoka u punoj snazi od nešto preko 300 MW sa dnevnom proizvodnjom od oko 7,2 GW sati. Jezera također, iako prije samo 7-8 dana onako izuzetno oskudna sa vodom, sada sa dnevnim porastom od pola metra do metar u toku 24 časa popunjavaju se i polako dolaze na bilansne količine ili čak prelaze bilansne količine koje su predviđene za akumulisanu energiju u jezerima koje sada iznose već oko 200 GW sati. Valjalo bi da su se ove padavine rasporedile na duži vremenski period, kaže Đordan, a ukoliko i u decembru budemo imali prosječne padavine, nećemo uvoziti struju. Ovim danima imamo i tekako viška energije u odnosu na konzum u Crnoj Gori. Električna energija se izvodi otprilike na dnevnom nivou u vrijednosti od nekih oko 1.300.000 do 1.500.000 evra. To je nekih 5 do 7 gigawatt sati u zavisnosti od voznog reda, situacije na tržištu i tako dalje. Đordan je ponovio da Elektroprivreda ne planira da traži povećanje cijene električne energije, ali da sve zavisi od tržišnih uslova. Iako nam je kiša brzo dosadila, olakšica je saznanje da će doprinijeti da račun za struju od januara ne bude značajno veći. Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore. Nacrt budžeta opštine Nikšić za narednu godinu definisan na 26,2 miliona eura bio je tema javne rasprave. Predstavnici mještana Ozrinića, Bršna, Laze i Župe uputili su predloge i sugestije u dijelu infrastrukturnih problema u tim mjesnim zajednicama, ali i kulturnim i sportskim manifestacijama koje bi trebalo da budu obuhvaćene budžetom. U uvodnom izlaganju sekretar Sekretarijata za privredu, razvoj i preduzetništvo Zoran Šoškić je kazao da je budžet za narednu godinu planiran na realnim osnovama i u skladu sa zakonima kao i zahtjevima potrošačkih jedinica, opštinskih službi, javnih ustanova i preduzeća, a koji se odnose na zakon o zaradama u javnom sektoru. Najave povećanja zarada u javnom sektoru morali smo ih ukalkulisati, koje će sigurno desiti, koje inače znači kače, tako da smo zarade povećali za oko 20% u odnosu na tekuću godinu i na prethodne godine. Šoškić je prezentovao i strukturu projektovanih primitaka u budžetu uz konstataciju da su ostvarivi i na nivou su ovogodišnjih. Sopstveni prihodi su iznosili 9,1 milijuna evra, projektovan je na 9,1 milijuna evra,
zakonom ustupljeni 8,5 miliona evra, donacije 230 hiljada evra, transferi legalizacijonog fonda na 5,5 miliona evra, transferi od budžeta države na 90 hiljada evra i sredstva prenešene iz prethodne godine na 3,2 miliona evra. Što se tiče izdataka, planirani su na 12,9 miliona eura, a najveća stavka su bruto zarade, blizu 7 miliona, upravo zbog povećanja zarada koje će uslijediti. Kapitalnim budžetom planirano je oko 5 miliona eura, a u njegovoj strukturi 3,1 milion biće opredijeljeno za lokalnu infrastrukturu. Od čega na uređenje korita rijeka Bistrice, Gračanice i Zete 20 hiljada evra, na vodovode 470 hiljada evra, ulici i parkove 2 miliona i 160 hiljada evra, od čega se na eksproprijaciju odnosi 300 hiljada evra, izgradnja i rekonstrukcija saobraćajnica 1 milion i 330 hiljada evra, uređenje gradskih kvartova 530 hiljada evra. Što se na kanalizaciji kolektora se odnosi 450 hiljada evra, izdaci za građevinsko zemljište su 40 hiljada evra, investiciono održavanje 1 milion i 557.000 evra. Predstavnici mještana Ozrinića, Bršna, Laza i Župe uputili su predloge i sugestije u dijelu infrastrukturnih problema u tim mjesnim zajednicama, ali i kulturnim i sportskim manifestacijama koje bi trebalo da budu obuhvaćene budžetom. Šoškić je kazao da će njihove predloge razmotriti sa službom predsjednika i nadležnim sekretarijatima i da će biti uvaženi u mjeri mogućeg. Nacrt budžeta za narednu godinu trebalo bi da se nađe pred odbornicima lokalnog parlamenta krajem decembra. Uvaženi gledaoci, bilo je to sve što smo pripremili za ovo izdanje emisije Privredni mozaik. Hvala vam na pažnji. Do gledanja. Nagradna igra Elektroprivrede Crne Gore. Račun plati i nagradu uhvati. Dobra energija. Izmirite svoje obaveze do 30. novembra i budite potencijalni dobitnik vrijednih nagrada. 200 umanjenja na računu od 50 eura ili ako ste i korisnik elektronskog računa, 100 umanjenja od 100 eura. Vaša Elektroprivreda. Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore.